Fudbaleri Sarajeva u uzvratnoj utakmici osmine finala Kupa Bosne i Hercegovine pobjedili su na Piruti ekipu Travnika rezultatom 3-2 i tako potvrdili plasman u četvrtfinale. Nakon ubjedljive pobjede u prvom susretu na Koševo 4-0, u ovoj utakmici oba trenera dali su šansu nekim igračima koji do sada nisu imali priliku igrati. U redovima Sarajeva prvi put je nastupio i Mitrevski, dok su kod Vezira priliku da igraju dobili neki mlađi igrači. U interesantnoj utakmici Sarajevo je prvo došlo do vodstva u 30. minuti preko Stojčeva, koji je šutirao sa nekih 20 metara i pogodio mrežu golmana Travnika. Domaći tim je do poravnanja došao u 41. minuti, ali je gol postigao Adriano koji je lobovao golmana Sarajeva plakala. Ipak to nije bio kraj uzbuđenjima u prvom poluvremenu, jer je Radovac postigao gol u 44. minuti i tako donio novu prednost Bordo timu. Travnik se nije predavao ni u drugom poluvremenu, pa je golom golomana u 75. minuti došao do novog izjednačenja. Pobjedu timu s Koševa obezbijedio je Velkoski u 81. minuti. Rezultat se do kraja utakmice nije mijenjao, a Sarajevo je ukupnim rezultatom 7-2 izborilo plasman u četvrtfinale Kupa Bosne i Hercegovine. Pa utakmica protiv Sarajeva bio je jedan test koji smo pokušali da damo šansu ovim igračima koji nisu bili u takmičenju. I neki su iskoristili, neki nisu. Vidio sam neke stvari koje moramo popraviti. I nama je bitnija utakmica protiv Zrinskog. I sada sljedeće subote u 14:30 dolazi nam Zrinski. On je ipak prvak i jedan od najjačih ekipa u našoj ligi. Nadam se da ćemo se dobro pripremiti pred tu utakmicu i nadam se da će gledaoci i navijači doći u većem broju da nas podrže. Pa dobro, najvažnija stvar od svega ovoga je da smo mi prošli u naredni krug. Utakmica je bila dosta teška, Travnik je bio jedan dobar suparnik. Pobijedili smo 3-2, vrlo je važno nakon prvog rezultata 4-0 bilo ući u igru i nije to lagan psihološki moment bio za nas. Bilo je dosta mladi igrača, znači to je naša ekipa koja igra danas. Bila je tako da miješana ekipa od malo mlađih igrača, igrača koji su imali malo više minutaže u zadnjim utakmicama. Sve u svemu najvažnija je ta pobjeda i idemo dalje.